Dobrodošli u stomatološki centar Dr. Orijen. Pružamo usluge iz svih oblasti stomatologije. Stomatološka protetika. Estetska stomatologija. Oralna hirurgija. Implantologija. Ugradnja fiksnih i mobilnih dečijih proteza. Veoma smo uspešni i efikasni u oblasti parodontologije. Za blistav i osmeh koji pleni, stomatološki centar Dr. Orijen, Karađorđeva 22, kod benzinske pumpe Meraja, Loznica, 015 873 388.